Ronaldo para o gol. Gol! Edin Dzeko 1-0. Pogledajte ovo. Ovdje je bio slobodan udarac. I onda brzo izveden. Edin Dzeko se okrenuo, skinuo sa leđa Remija i fantastično pogodio. Bravo majstore, i kako ovo dobro zvuči. Vodi Bosna i Hercegovina. Nastavlja se napad naše reprezentacije. Dzeko! Gol! Gol! Dzeko! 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 Diamantu! Bosna vodi! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu! Gledade, moram da te zagrlim i se ide. Tu je i naš Sejid Teftedarija. Sa nama ovde na komentatu. Gledalci, da i vi uživate. Mašinerija! Zvana reprezentacija Bosne i Hercegovine u 12. minuti vodi sa 2-0. Miralem Pjanić, kao Mizimović. Und er versucht direkt und hat Glück. Cvetke Mizimović mit dem 1-0 für die... Mizimović tu pored lopte, mislim da je ovo pozicija upravo za Salihovića. Salihović šutira, kakav gol! Kakav gol, 40... Poštovani gledalci, je uljepšao ovo veče svima nama, evo aplauza sa tribina, pa kakav... Tak, bit će ovde dobre nadoknade. Moguće, otvorilo se, Izete, klanjam ti se, Izete. Medunjanin, pa šta reče Marijan, pred 5 minuta, oho, go, sarajevski šmekjeru, 3-0 za BiH. Salihović, šut i gol! Pjanić, pogledajte kako su Švicarci oprezni. Pjanić, majstore! Fudbalski genije! Poštovani gledalci, ja sam ustao sa svoje komentatorske pozicije i aplaudiram ovom fudbalskom čarobnjaku koji igra za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Allah ti vjera, majstore! Evo ga, Miralem Pjanić, poštovani gledalci, oduševio je fudbalski svijet. Još jednom, ja ne znam, može li bolje? Ne može, vjerujte mi.